Dolaskom na scenu sada već najveće borilačke promocije UFC-a ujedno je i bacilo u prvi plan brazilsku jiu-jitsu koja je godinama krčila svoj put. Sada su i sama prvenstva ove discipline jako popularna. Mladen Jokmanović sa velikim uspjehom što kao takmičar što kao trener vodi Mata Leao klub i na najbolji mogući način popularizuje ovaj sport u Crnoj Gori. Iza nas su dosta uspješne godine, odnosno skoro da nema takmičenja sa kojeg nismo donosili medalje, čak i sa svjetskog prvenstva u Kaliforniji, sa evropskih šampionata. Iza nas je jedan veoma uspješan nastup na ADCC Makedonija Openu, koji je okupio preko 37 klubova. Imali smo 12 medalja, od toga čak 10 finala, 3 zlata i 7 srebara i 2 bronze. Jokmanović, prvi državljanin naše zemlje sa BJJ instruktorskim zvanjem, na sljedeći način je opisao ovu borilačku vještinu. Ono što je karakteristično za nju su veoma praktične tehnike koje su probrane. Ona ima nekih korijena i dodirnih tački sa judom i sa rvanjem, ali ona je vještina za sebe. Ima dvije discipline u sportskoj borbi, gi i no gi, odnosno kimono i bez kimona. Usko je vezana, da kažem, za UFC, odnosno MMA, može se reći da je brazilski jiu-jitsu preteča MMA-a. Da ovaj sport vole i pripadnice nježnijeg pola pokazuje Branka Mujović, koja se brzo upustila u takmičarske vode i to sa dosta uspjeha. Veoma dobar i dakle, koristan sport, mi se baš sviđa. Dakle, ti borilački sportovi su mi se odvijek sviđali. Privukla me ta neka posebna euforija tog sporta i baš je ono dobro, baš mi se sviđa. Slična je situacija i s Aleksom Rašovićem, kojem je malo vremena bilo potrebno da se spremi za takmičenje i osvoji medalje. Uvijek me interesovala to ta brazilska, ono, neko vrijeme roditelji mene nisu ni dali da ja treniram, eto, ali nekako sam na kraju svega izborio se za, posle malo više godina, da počnem na treninge i eto, već pola godine treniram i eto, imam dobre rezultate. A možda najbolji ambasadori ovog sporta su planetarno poznati ljudi koji su na iznenađenje mnogih počeli da se bave ovom disciplinom. Brazilski jiu-jitsu u Hollywoodu je ekstremno popularan, ne samo u Hollywoodu, već i kod uspješnih biznismena. Možete vidjeti u posljednje vrijeme da Elon Musk trenira brazilski jiu-jitsu, Mark Zuckerberg, znači ljudi koji su multimilioneri, ekstremno uspješni. Naravno, možda se i sjećate da Guy Ritchie, čuveni režiser, je dolazio u Crnu Goru i imao sam prilike da treniram sa njim, da mu vodim treninge. Također Jason Statham, Tom Hardy, cijela ta ekipa, Vin Diesel. Brazilski jiu-jitsu je globalno, on ne treba posebno da se predstavlja.